Ja bih iskoristio ovu priliku da pozovem sve verujuće ljude da u ove svete dane stradanja Hristovog da se posebno posvetimo Bogu i da se posebno posvetimo jedni drugima. Na kraju krajeva i svo sveto evanđelje sadržano je i sažeto je u dve rečenice, odnosno dva poziva ili dve novozavetne zapovesti, da nas Gospod poziva da volimo njega i da volimo jedni druge. Otuda, hajde da na ljubav Hristovu, ljubav božansku, odgovorimo ljubavlju prema njemu, odnosno ljubavlju mi jedni prema drugima. Daj Bože da umnožimo tu svetu vrlinu među sobom, znajući da će tada Hristos biti među nama, a kada je Hristos među nama, govori car Davida, koga da se bojim kada si ti sa mnom, Gospode? Zar postoji nešto što ne možemo prevazići? Zar postoji problem koji ne možemo nadvladati ako nam je Bog predvodnik i Gospod za čije sveto vaskrsenje se pripremamo?